Srđan i Darko sviraju autorske numere koje su inspirisane najljepšom crnogorskom izvornom muzikom. Gitarski dvojac Bulatović Nikčević pronosi širom planete naše etno blago. U našim emisijama se najčešće koriste njihove predivne melodije. Posle nastupa u sinagogi od prije 2 godine, u Novi Sad su se vratili koncertom na Trgu Slobode. Bila je to promocija hrane i kulture Crne Gore. Tu je jedan od reprezenata naše države i našeg podneblja je upravo muzika i mi smo se predstavili našom muzikom autorskom. U ovom slučaju to je bila autorska muzika inspirisana tradicionalnom muzikom Crne Gore. Ono što je bitno da ljudi koji su, mnogi od njih su prvi put čuli naša autorska djela, da su to jako dobro prihvatili, što je uticalo i na inspiraciju i na raspoloženje da čitav taj naš nastup bude u najboljem mogućem redu. Ja bih prvo prenio svoje oduševljenje ovim gradom. Mi smo svirali 2 puta u sinagogi, ali nekako su koncerti bili tako organizovali da smo se vrlo kratko zadržali u gradu i bili su u nekom hladnijim terminima. Oduševljen sam gradom, zadržao je sve one odlike koje ima jedan grad, ogromno prisustvo ljudi, ovo lijepo vrijeme koje je doprinijelo i da taj događaj na kojem smo svirali bude prilično dobro posjećen. Novi Sad je za mene otkrovenje prije svega zbog toga što ima idealan broj stanovnika, po mojim shvatanjima, kako grad nije ni preveliki, nije ni premali, opuštena atmosfera, prijatni ljudi, za nas dobra publika, što je najbitnije. Nastup je prošao lijepo, to je bio kao jedan mini koncert gdje smo predstavili crnogorsku kulturu i muziku našu koja je inspirisana tradicionalnom muzikom Crne Gore i jedva čekamo opet da sviramo u ovom, ponovit ću, prelijepom gradu. Nastupali smo ovdje više puta, posebno u sinagogi. Grad je predivan, sa puno lijepih trgova, sa puno mjesta, posebno u ljetnjim mjesecima gdje možete maltene na mnogo tih trgova svirati koncert ili predstaviti se umjetničkom ili nekom drugom vrstom muzike. Dosta nastupa širom svijeta. Koncert u Carnegie Hallu u Njujorku ipak izdvajaju kao krunu karijere. Mi zadnjih, ne samo prošle godine, nego zadnjih skoro 10 godina predstavljamo se sobom i svojom autorskom muzikom. Svojim proizvodom. Taj proizvod nam je omogućio mnogo raznih destinacija, mnogo izdavačkih kuća i kako smo mi sve više i više stvarali i radili, tako nekako su se sve više i više vrata otvarala. Ono po čemu sam još uvijek pod utiskom je su upravo 2 koncerta u Carnegie Hallu u New Yorku 2016. i 2017. godine, gdje je američka publika jako dobro prihvatila našu muziku i što nam je dalo inspiraciju da nastavimo sa našim radom. Pored tih koncerata nastupali smo i u regionu i u Europi. Evo, pomenuo bih samo neke od koncerata. Prošlog ljeta svirali smo u Pezaru pred jednim prepunim auditorijumom na otvorenom prostoru gdje je bilo više od 700 ljudi. Publika je bila italijanska jer je festival italijanske muzike. I mi smo predstavili se našom autorskom muzikom gdje su Italijani jako dobro reagovali i gdje im se dopala naša muzika. Ne samo potpuno autorska, nego i ona koja je inspirisana balkanskim ritmovima, balkanskim melodijama iz Crne Gore sa kojom oni nemaju nikakvog dodira.
Dakle, ne samo u Italiji, svirali smo i u Njemačkoj, u Minhenu, takođe pred njemačkom publikom, gdje su ljudi bili oduševljeni. Nedavno, prije par mjeseci, predstavili smo se na jednom od najvećih festivala u Evropi, to je Guitar Art, koji se održava u Beogradu. Takođe, publika je jako dobro reagovala. Dakle, sve nam to daje inspiraciju i motiv da nastavimo i dalje sa stvaralaštvom. Naš najveći ponos su koncerti u Carnegie Hallu u Njujorku. To je sala koja je, imali smo prilike 2016. svirati kad je Carnegie Hall na neki način proslavljao 125 godina svog postojanja. Zanimljivo je recimo da je na otvaranju Carnegie Halla bio Čajkovski, lično. To je sala koja je naravno čuvena u cijelom svijetu i velika je čast bila pojaviti se u njoj. A ono što je zanimljivo da je u toj sali ogroman broj kompozitora po prvi put promovisao svoje kompozicije. Recimo, ja sam bio u svlačionici u kojoj je poster Dvoržakov koji je promovisao i to je eto igra slučaja koju sam upamtio i koja mi je nekako ostala upamćena. On je promovisao prvi put simfoniju New World Symphony. To je inače moje jedno od omiljenih dijela iz oblasti klasične muzike. I mi smo promovisali, dakle, te 2016. album The Best of Montenegro. To je koncert zamišljen za dvije gitare i orkestar, ali često izvodimo to i samo kao duo gitara. U Carnegie Hallu smo, dakle, 2016. promovisali album The Best of Montenegro. To je zamišljeno kao koncert za dvije gitare i klasični gudački orkestar. U Carnegie Hallu smo ga predstavili samo kao duo gitara. Prošle godine, dakle 2017. u oktobru, i to je velika čast pojaviti se u malo više od godinu dana drugi put u Carnegie Hallu, to se ne dešava toliko često. Opet smo promovisali novi album koji se zove Balkan Mediteran Orient, koji je izdao PGP RTS. Dva puta smo imali priliku da promovišemo autorsku muziku u Carnegie Hallu. I oba puta smo doživjeli šta u suštini predstavlja ta sala. Mogao bih puno pričati, ali ograničit ću se vjerovatno i publici, nevjerovatno. Mi smo doživjeli oba puta stojeće ovacije čak tri puta u pauzi koncerta, dakle u prvoj pauzi, i na kraju dva puta smo doživjeli stojeće ovacije na oba koncerta. I to nam je dalo energiju i dalo nam je podstrek da ono što radimo je dobro i da nastavimo da radimo. To je nevjerovatan osjećaj i publici, kažem, sigurno da je čim su tako reagovali na naše kompozicije, ali i nama kao muzičarima, imajući u vidu ne samo to što je u toj sali bio praktično svaki značajni muzičar u zadnjih 125 godina, opet ne ni to što je akustika sale, što nama veoma znači, savršena. Čitava ta priča i New York kao multinacionalni grad, centar praktično savremenog svijeta i prisustvo ljudi u publici iz čitavog svijeta su jedan nevjerovatan, daju nevjerovatni smisao onome što mi radimo i, kao što sam rekao, podstrek i elan da nastavimo dalje da prezentujemo sebe, ali i svoju zemlju. Mi smo oba puta insistirali kod organizatora iz Carnegie Halla da koncerti nose imena zemlje iz koje dolazimo. Prvi put se koncert zvao poput kompakt diska koji smo promovisali The Best of Montenegro, drugi put se zvao Montenegro Again, Montenegro opet. To je bilo naš uslov da bi se pojavili i oni su to prihvatili i nama je čast što smo uspjeli da iskoristimo te naše koncerte da dodatno promovišemo i svoju zemlju. I uspješno smo uradili to ovaj put.
gitaristi su izdali brojne albume, a poslednji u nizu je izašao za PGP RTS. Do sada smo izdali veliki broj kompakt diskova. Da ne pominjem one prethodne gdje smo svirali muziku drugih autora, pomenut ću samo autorske diskove, njih ima 7. Poslednji koji smo izdali je upravo za PGP RTS Balkan Mediteran Orient, gdje su se našle kompozicije autorskog karaktera, ali i nekoliko kompozicija se nalazi na tom CD-u koje su inspirisane tradicionalnom muzikom Crne Gore. Sem dvije gitare na tom kompakt disku nalazi se nekoliko kompozicija u pratnji dvije gitare i gudačkog kvarteta. Zanimljivo je bilo Srđanovo putovanje kroz istoriju gitare i njegovo otkrivanje etno bogatstva. To je došlo inspiracija da počnemo da upotrebljavamo naš folklor, došlo je zbog nekoliko razloga. Prvo, ja sam izučavao klasičnu gitaru od djetinjstva, bukvalno od 8. godine kada sam upisao muzičku školu i sva muzika ili većina muzike koja je pisana za klasičnu gitaru je bazirana na španskom folkloru ili folkloru zemalja Latinske Amerike. I zapravo najveća gitaristička dijela iz oblasti klasične gitare su upravo nastala na folkloru raznih zemalja, koje sam pomenuo, i raznih podnebalja. Bilo je više nekih naznaka da treba da promišljamo u tom smjeru i da treba da počnemo da se bavimo autorskom muzikom. Za meni su karakteristična dva. Jedan je kada sam svirao u čuvenoj Kairskoj operi u Egiptu, gdje sam se predstavio tada recitalom, ali autorima iz drugih zemalja, iz Njemačke, Italije, iz Francuske, i posle toga koncerta tamošnji novinari su me pitali da li ste se predstavili muzikom iz vaše zemlje iz koje dolazite ili ste svirali muziku nekog kompozitora. Ja tada nisam znao šta da kažem, nisam imao odgovor i posle koncerta sam se zamislio koga sam predstavljao, šta ja to radim, i to je onako počelo da, uticalo je dosta na mene da razmišljam u pravcu možda da počnem da sviram muziku nekog kompozitora iz Crne Gore, ne razmišljajući još da počnem da se bavim sopstvenom muzikom, odnosno da komponujem, da stvaram sopstvenu muziku. Drugi motiv koji je bio nekoliko godina posle toga jeste da sam svirao solo koncert u Bariju, gdje sam se također predstavio stranim autorima, odnosno autorima iz drugih zemalja. I to je bio festival klasične gitare na kom su u publici najveći broj bio gitarista italijanskih, ali bilo je inostranih gitarista. I posle toga nastupa mi je prišao američki gitarista koji mi je tražio note od jedine kompozicije koju sam već imao tada spremu. To je bila inspiracija na temu, odnosno više možda varijacije na temu Čobanine Lijepa djevojko. Dakle, svirao sam cio koncert i na kraju koncerta sam svirao svoju solističku kompoziciju koju sam spremio jer je već na neki način uticao koncert iz Kaira na mene. I kada mi je tražio taj američki gitarista note da, i to da želi da svira tu kompoziciju i želi da mu pošaljem te note, to je onako me odredilo da počnem sa sopstvenim stvaralaštvom. Nije to samo presudno bilo, Darko i ja sviramo već skoro 30 godina zajedno. Darko je već još 90. godina imao svoje autorske kompozicije i on je tada još govorio da treba da počnemo i da sviramo našu autorsku muziku. Međutim, ja onako svirajući, studirajući klasičnu muziku nekako ili nisam imao vremena ili jednostavno nije bilo tako jakih motiva da bi me inspirisali da počnem da se bavim sopstvenim stvaralaštvom. We'll be right back.
Sljedeći veliki projekat i uspjeh ovog gitarskog dvojca je objavljivanje albuma za Naxos Records, koji je jedan od najrenomiranijih izdavača u svijetu klasične muzike. Mi smo izdali već nekoliko kompakt diskova autorske muzike, ali svi su bili lokalnog karaktera, dakle izdavači su bili iz Crne Gore, Radio Televizija Crne Gore, izdavačko preduzeće Pobjeda. Prošle godine smo to malo se proširili na teritoriju Srbije, a ove godine smo uspjeli da dođemo do toga da nam kompakt disk autorske muzike u julu mjesecu će izaći za jednog od najvećeg svjetskih izdavača klasične muzike, to je Naxos Records, to je multinacionalna kompanija koja ima ogromnu distribuciju u čitavome svijetu i čija izdanja su u najvećem broju slučajeva upravo izdanja klasične muzike provjerenih, da tako kažem, kompozitora i etabliranih velikih imena iz oblasti klasične muzike. Ono što je nama posebna čast je da će naš kompakt disk sadržati samo našu autorsku muziku, dakle Srđanovu i moju, što je ogromna čast i potvrda da nijesmo samo dobri izdavači, nego i potvrda našeg kompozitorskog rada. Obzirom da su to kompozicije koje su nove, mi smo provukli da izdamo i dvije kompozicije koje će se naći kao bonus numera na tom albumu iz oblasti muzike koja je inspirisana tradicionalnom muzikom Crne Gore, što opet na neki način koristimo, dakle, priliku da promovišući sebe, promovišemo i zemlju iz koje dolazimo. Naxos Records je veliko ime u svijetu i, dakle, ogromni ima domet, da tako kažem, među publikom koja prati dešavanja u klasičnoj muzici. Nadamo se da to neće biti jedini kompakt disk. U julu mjesecu će on izaći. Naša želja je da nastavimo saradnju sa njima i nadam se da ćemo uskoro biti u prilici razgovarati opet i da ćemo moći da najavimo još neki budući kompakt disk. Srđan i Darko su ambasadori kulture Crne Gore. Čini se da je njihov put pravi. Pa ja mislim da je ovo pravi način, možda i jedini način, jer kada vi dođete i svirate muziku tuđih autora, ne znam koga predstavljate. Možete svirati, ne znam kako, ali svirajući jedno djelo može ga neko svirati dobro iz Latinske Amerike, iz Pariza, iz Italije, ali mislim da samo isključivo ostavlja pečat samo autorstvo. Kada pogledate kroz istoriju muzike, nije postojalo nekada izvođaštvo. Postojali su samo ljudi koji su svirali sopstvenu muziku. Bilo koji instrument da pomislite na violinu, odmah pomislite na Paganinija. Nije on svirao tuđu muziku, svirao je svoju muziku. Pomislite na klavir, pomislite odmah na Chopina, na Lista. Pa nisu oni svirali tuđu muziku, oni su svirali svoju muziku. Pomislite na gitariste, također Fernando Sor, Francisco Tarega, Augustin Mangore Barrios, Paco de Lucia, dakle svi oni sviraju svoju muziku. Onda jednostavno dođete do zaključka da je to neki pravi i najbolji put da promovišete svoju kulturu, svoju zemlju, a konkretno i svoju umjetnost. Toliko u ovoj emisiji. Vidimo se sljedeće sedmice sa novim pričama. Thank you.